Prošlo je više od 16 godina od kada je Jay Schaffer uselio u svoju prvu sićušnu kućicu. Da, dobro ste čuli. Ovaj zagovaratelj jednostavnog načina življenja osnovao je kompaniju koja ljudima donosi mogućnost života u prekrasnim funkcionalnim kućicama uz minimalne troškove i maksimalnu slobodu. Svoje znanje o gradnji prenosi i dalje kroz različite radionice i predavanja, a filozofija jednostavnijeg života i stanovanja nailazi na sve više sljedbenika. A mi vas u nastavku upoznajemo sa poduzetnikom koji u Zagreb donosi zanimljive proizvode, činkice i tostić. Zagrebački Britanac već je godinama mjesto susreta i druženja. Zato ni ne čudi što je upravo ova lokacija postala dom Kave Tave. Šarene kućice nastale radi potreba obrta Tom Tom Club. Uvijek je postojala potreba, kod nas na programe dolaze djeca i odrasli, imaju potrebu nešto klopati, naravno. Svakog dana, čak do 1 sat u noći, ovdje se može pojesti i popiti. Iako imaju doista raznoliku ponudu, po jednom su ipak najprepoznatljiviji. Poznati smo po tim, mi ih zovemo činkicama. To su te palačinke koje poprilično podsjećaju na američke palačinke. Njihovi planovi za budućnost možda nisu detaljno razrađeni, no imaju jasnu viziju onoga što žele postići. Prvo na redu je pokretanje franšize. Ne radi se o nekom revolucionarnom konceptu, već dobroj volji da se na jednostavan i zdrav način održi tradicija. Radio taksi Zagreb, dobar dan, izvolite. Molim vas, naručio bi taksi na Vukovarsku 23, ako može. Aha, znači 5 minuta. Ok, hvala. Učinkovita komunikacija, sigurnost i brzina odlike su kojima udruženje autotaksi prijevoznika grada Zagreba teži od svog osnivanja. Zbog iznimnog povećanja zahtjeva za korištenjem njihovih usluga, u udruženju su prepoznali potrebu za modernizacijom poslovanja. Ponudom cjelovite usluge od partnerskog softverskog rješenja do Huawei tablet uređaja iz naše ponude, a sve to integrirano telekomunikacijskoj cloud platformi Hrvatskog telekoma, u udruženju autotaksi prevoznika grada Zagreba još jednom smo pokazali kako naša rješenja na inovativan način ispunjavaju i najspecifičnije zahtjeve naših korisnika. Ukidanjem govorne komunikacije postignuta je veća protočnost kroz dispečerski sustav. Omogućeno je istovremeno slanje višestrukih vožnji, a time i kvalitetniji odgovor na pozive korisnika. U želji da osiguramo što bolju kvalitetu usluge, prihvatili smo HT i InTaxi aplikaciju i nadam se da će ta suradnja i u budućnosti ostati na ovakvoj visokoj razini kako je i danas. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. To bi bilo sve za danas. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!